Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Atini poslije sastanka sa predsjednikom Grčke da će Srbija imati značajnu podršku te zemlje na evropskom putu, kao što Grčka, prijateljska zemlja, može uvijek da računa na podršku Srbije, te poručio da su odnosi dvije zemlje odlični. Mi ćemo imati značajnu podršku Grčke na evropskom putu Srbije, a Grčka uvijek može da računa na podršku Srbije. Istovremeno verujem da ćemo i danas u razgovoru sa privrednicima uspjeti da omogućimo da još veći broj investitora iz Grčke dođe u Srbiju, kao što znamo da su i ovdje srpskim investitorima vrata širom otvorena. Predsjednik Grčke Prokopis Pavlopoulos konstatovao je da je Srbija na visini zadatka u odnosu na zahtjeve evropskih standarda i izrazio očekivanje da će procedura prijema Srbije u članstvo Evropske unije biti ubrzana. Ko želi da postane član Unije, pretreba pre učlanjenja bez ikakvih smanjenja da ispuni sve evropske standarde. A drugo, treba da budu rešena sva neslaganja koje imaju zemlje koje su na putu učlanjenja. Evropska unija ne može da bude jedan prostor na kome će se rešavati neslaganja država članica sa drugim državama. Mi Grci doprinosimo po tom pitanju i ova posjeta doprinosi tome, dodao je Pavlopoulos, istakao da je Srbija značajno napredovala u procesu evropskih integracija. Srbija i Grčka na političkom planu podržavaju i svim međunarodnim organizacijama i institucijama i dodao da su dva naroda bili jedni uz druge uvijek kada je bilo najteže, poručio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Mi znamo da imamo određene uslove koje drugi nisu imali, to je kod nas između ostalog i pitanje Kosova i Metohije. Ponekad nam govore i dolazi iz zemalja da nam govore o vladavini prava, u kojima je situacija sa vladavinom prava i mnogo lošija nego što je u Srbiji, ali mi to razumemo i sve reforme koje provodimo zbog naših građana. Predsjednik Grčke priredio je danas ispred predsjedničke palate u Atini svečani doček za predsjednika Srbije. Pavlopoulos je Vučića dočekao uz najviše državne počasti, crveni tepih, gardu i himne Srbije i Grčke. Vučić je položio i vijenac na grobu neznanog junaka u Atini.